Na elektronskom fakultetu u Nišu 13. i 14. oktobra održan je prvi forum naprednih tehnologija na kome se predstavilo više od 40 kompanija, među kojima i nekoliko stranih investitora i 15-ak obrazovnih institucija. Cilj ovog foruma bio je da se Niš prikaže kao centar savremenih tehnologija i da predstavi svoje potencijale. Konferenciju je organizovala Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, Elektronskim fakultetom, Regionalnom privrednom komorom i Niškim klasterom naprednih tehnologija. Nove tehnologije prožimaju sve sfere društva, a digitalizacija poslovnog i životnog okruženja je sve zastupljenija, rekao je pomoćnik ministra za informacijono društvo Sava Savić na otvaranju foruma. Nove tehnologije prožimaju sve sfere društva. Digitalizacija poslovnog i privatnog okruženja je sve zastupljenija. IT sektor je već dugo vremena strateški sektor u Republici Srbiji, a IT industrija postaje dominantna privredna grana. Naime, digitalna ekonomija je prepoznata kao nova industrijska revolucija, a tome govori i činjenice da je srpsko IT tržište u 2014. godini izvezao preko 320 miliona evra softvera, što nastavlja tradicionalni rast od oko 25% na godišnjem nivou. Zahvaljujući od oko 2000 IT kompanija i 20.000 IT stručnjaka, srpsko tržište trenutno vredi preko 430 miliona evra, ali Srbija ima potencijala za više. Naime, najbitnija karika u lancu je, verovali ili ne, obrazovanje, to su fabrike softvera, to su naši najmlađi stručnjaci i inženjeri. Cilj grada Niša i ostalih saorganizatora ove konferencije je pozicioniranje Niša kao centra naprednih tehnologija na bazi postojećih institucionalnih i proizvodnih resursa, rekao je tom prilikom gradonačelnik Niša, profesor dr. Zoran Perišić. Kupili smo se oko jednog zajedničkog cilja svih nas, a to je pozicioniranje našeg grada kao centra naprednih tehnologija i složili smo se da u ova dva dana koja su pred nama treba da postavimo kao osnovne ciljeve sledeće rečenice. Grad Niš je grad u kome uspešni privredni, naučni i obrazovni timovi stvaraju bezbroj mogućnosti. Niš je grad u kome inovativne domaće high-tech kompanije stalno rastu, grad u kome zadovoljni strani investitori šire svoje poslovanje, Niš je grad obrazovnih mladih ljudi spremnih da menjaju svet, Niš je grad obrazovnih institucija koje se usklađuju sa svetskim standardima. Dr. Dragan Janković, dekan Elektronskog fakulteta u Nišu, kaže da ovaj forum ima velikog značaja i za studente fakulteta, iako oni nemaju problema sa pronalaženjem posla. Studenti Elektronskog fakulteta trenutno zaista nemaju problema oko pronalaženja posla, ali će svakako ovaj forum naprednih tehnologija u toku današnjeg i pre svega sutrašnjeg dana, kada dođu srednjoškolci i obiđu ove štandove, mislim da će im pokazati da mogu da planiraju svoju budućnost i ovde u našem gradu, što znači da najpre upišu neki od fakulteta univerziteta u Nišu, a kasnije i da i za diplome, za koje stojeće veliko znanje, će biti dovoljno dobro da oni mogu da rade u ovim kompanijama koje, kao što ste videli, možda su po broju zaposlenih male, ali po svojim rezultatima su na svetskom nivou. Drugog dana foruma, 14. oktobra, održan je mini sajam zapošljavanja i profesionalne orijentacije na kome su svoje mogućnosti predstavile kompanije i obrazovne institucije. Održavanje foruma će zasigurno doprineti razvoju IT sektora, ekonomskom razvoju grada Niša, većem broju investicija, a obrazovne institucije mogu da iskoriste priliku i uspostave saradnju sa firmama iz oblasti naprednih tehnologija.